Put oslobođenja, put povjerenja. Bosna i Hercegovina je jedno od najvažnijih transportnih čvorišta. To treba iskoristiti jer će s tim doći ekonomski rast i povezanost sa regionom. Izjavila je to Europska komesarka za transport Violeta Bulc tokom boravka u Sarajevu i razgovora sa predstavnicima svih nivoa vlasti te stručnjacima iz oblasti transporta. Istaknuto je i da su tokom dvije godine, koliko traje saradnja, ostvareni značajni rezultati, a neki projekti koji su bili tretirani kao gotovo nemogući, sada su u provedbi. Usvajanjem transportne strategije BiH ostvarila je brojne benefite. Na osnovu nje naša zemlja ima mogućnost apliciranja na razne projekte. Podrška Evropske unije ne izostaje. Ukupno 600 miliona eura iz fondova Evropske unije odobreno je za projekte u Bosni i Hercegovini. Sada je na toj zemlji pokazati kako je u stanju povući i iskoristiti taj novac. Na osnovu transportne strategije BiH na raspolaganju ima 2 milijarde i 300 miliona konvertibilnih maraka za izgradnju koridora 5C, a za našu zemlju važno je iskoristiti i to što je ključno čvorište za povezivanje regije Zapadnog Balkana, poručila je Bulc. Pozivam domaće aktere da istu političku snagu koju su imali kada se usvajala transportna strategija i pristupanje transportnoj zajednici ponovo iskoriste, da ona bude prisutna u smislu konkretnije realizacije projekata. Brojne teme bile su na sastanku, od Unsko-Sanske pruge i njenog strateškog značaja, mosta Svilaj na kojem su prema riječima resornog ministra Juska radovi u velikoj mjeri završeni, pa do teme o Jadransko-Jonskoj magistrali. I administrativnim koracima koji su neophodni za nas da bi i taj dokument zvanično stvar, da bi taj dionica zvanično ušla u mapu ruta koje su na ispred Evropske komisije da bi mogla aplicirati za tu dionicu od evropskih fondova. Govorilo se i o projektu Vizija 0 do 2050. čiji je cilj drastično smanjiti broj nesreća na cestama. Komesarka Bulc osvrnula i na željeznički saobraćaj. Ističe, pravo je vrijeme da Bosna i Hercegovina u potpunosti osposobi svoj željeznički saobraćaj. Evropska unija 70% svojih prometnih investicija ulaže u željeznice, jer je to okolišno prihvatljivo i siguran način prijevoza. Zaista utiče na stanje sigurnosti na cestama. Za Bosnu i Hercegovinu bilo bi značajno, jer sav teret uglavnom prevozi se cestama. Komesarka Bulc naglasila je da su koridor 5C i Jadransko-Jonska magistrala dva najznačajnija projekta za Bosnu i Hercegovinu. To su projekti koji će Bosni i Hercegovini omogućiti da bude dio šire transportne mreže, a kako bi se to ostvarilo, važno je da nosioci vlasti koji su ujedno i donosioci odluka usaglase zajedničke prioritete i ostvare projekte, zaključila je Bulc.